الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نيمة دويبة da je obaveza svakom muslimanu da slijedi Kur'an i sunnet. I to je stvar na kojoj se slažu svi muslimani. Bez obzira na njihove podjele, svi su oni složni da čovjek mora musliman slijediti Kur'an i sunnet. No međutim, razilaze se kod shvatanja Kur'ana i sunneta. Kako shvatiti određeni ajet ili kako shvatiti određeni hadis. Pa ćete naići tu na skupinu ljudi, na skupinu muslimana, koji shvataju Kur'an i sunnet onako kako ga je shvatio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A naićete, nažalost, na druge koji Kur'an i sunnet shvataju onako kako njima odgovara. Kako odgovara njihovim prohtjevima i njihovim strastima. Jedne prilike na dženazi namazu jednom su čovjeku koji uči Kur'an, naravno za pare, dali određenu svotu da prouči nešto iz Kur'ana tom mrtvacu. Pa je kazao, ja neću podcijeniti Allahovu Dželešanu knjigu. Nikada neću
za tu svotu para da učim Allahove dželešanu ajete. To je, kaže, premalo. Pa je proučio ajet u kome Allah se barak i otala kaže La teštaru bi ajati semen kalila. I nemojte moje ajete prodavati za nešto mizerno. I nemojte moje ajete prodavati za nešto mizerno. Pogledajte kako dokazuje i potvrđuje svoju novotariju čime? Allahovim dželešanu riječima. Kakvo je to shvatanje Kur'ana i Sunneta? Je li ga tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem shvatio? Nemojte prodavati moje ajete za nešto mizerno. Mufesiri su složni da se to odnosi da čovjek ne prodaje iman i vjeru i din za nešto od dunjaluka. Za cijeli dunjaluk kada bi prodao jedan ajet ne vrijedi, jer jedan ajet vrijedniji od cijelog dunjaluka. No međutim, to novotari uzmu, pa to okreću u svoju korist i onda kažu Allah dželešanu brani da se ajeti prodaju za nešto jeftino, treba ajete prodavati za nešto što vrijedi, to jeste treba dobro plaćati onome ko uči za pare. Kada pogledamo ovakvo shvatanje Kur'ana i Sunneta, onda možemo kazati slobodno da ljudi koji nakaradno tumače Kur'an i Sunnet nemaju razuma, nemaju pameti. A pamet je osnovni uvjet obaveznika. Da bi bio obavezan šerijatskim propisima, uslovljava se da je pametan. Ostekuni ja ulil albab. I bojite me se o razumom obdareni. I tako brojni ajeti u Kur'anu ukazuju da su šerijatsko pravni propisi vezani za razumne. Fattekullaha ja ulil albab la'allakum tuflihun. Bojite se Allaha o pametju obdareni da biste uspjeli. Da biste uspjeli. Oma je te zekjeru illa ulul albab. A neće pouku uzeti osim samo oni koji imaju razum. Znači sve sto ajeti koji ukazuju da čovjek kada ima razum da je tada obavezan sa šerijatskim propisima. Jer poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallame kaže rufi al kalemu an selas. Trojici Allah dželešanu ne piše njihova djela. Ali naimi hatta yastayqiz. Onome koji spava dok ne ustane. Was-saghiri hatta yahtalim. I maloljetnom dok ne doživi svoje punoljetstvo. Wal-majnuni hatta yafiq. I ludom dok se ne opameti. I ludom dok se ne opameti. Zato što lud nema pameti. A čovjek koji nema pameti nije obavezan šerijatskim propisima. I prve dvije skupine nemaju također uslovno kazano pameti. Pa čovjek koji spava nema pameti. Jer je tad njegova pamet prekrivena. Zato čovjek kada kaže nešto u snu, to se ne može uzeti kao dokaz. Ne može se koristiti kao dokaz ako bi čovjek pričao nešto u snu da se kaže govorio si u snu tako i to je dokaz. Ne, nije. U pojedinim mjestima imaju običaj da čovjek dođe, kada mu žena spava, uzme za njen nožni prst, ovaj veliki, i uvrne ga malo i onda je pita. Kada spava ona. I onda mu ona priča sve tajne, šta radi i tako dalje. Ispitiva je. To ne može biti dokaz u šerijatu. To je nevalidan argument. Ne može znači koristiti. Također, ova druga skupina, maloljetnik, dok se, znači dok ne dođe do svoga punoljetstva, nema, znači svoga punog razuma. Sve tri skupine kod njih ima vidne postojanja razuma i pameti, pa nisu obavezane šerijatskim propisima. Braćo, šerijat daje razumu mjesto. I veliku mu pažnju posvećiva. Da bi čovjek razumio Kur'an i Sunnet mora imati pamet. No međutim, gdje je mjesto razuma? Gdje čovjek stavlja svoj razum? Ehlu sunnet vol džemaat stavljaju razum iza Kur'ana i Sunneta. Odnosno, uzimaju razum da bi njime razumjeli Kur'an i Sunnet. Dok oni koji tumače Kur'an i Sunnet po svojim strastima stavljaju svoj razum ispred ajeta, ispred hadisa. Bilježi Ibn Abdul Berr u svome dijelu Et-Tenhid u 14. tomu
od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je rekao ta'alemna l'iman qabla enne ta'alema l'Qur'an. Poučili smo se imanu prije nego što smo se poučili Kur'an. Naučili smo šta je to iman prije nego što smo učili šta je to Kur'an. I bilježi Ibn Mađe u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Džunduba radijallahu ta'ala anhu da je kazao kunna ala ahdi nebiji sallallahu alaihi wasallame gilmanen ta'alemna l'iman kable ne ta'alema l'Qur'an summa ta'alemna l'Qur'an. Bili smo, kaže, u vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallame dječaci, pa smo poučavali se imanu prije Kur'ana. Pa kada smo se poučili Kur'anu, povećao nam se naš iman. Šta znači ovo, braćo? Šta znači riječi ovih ashaba koji kažu mi smo se poučavali imanu prije no što smo se poučili Kur'anu? Jer čovjek koji ima iman, ispravan iman, ispravnu akidu, pa se poučava Kur'anu, on taj Kur'an ne može shvatiti nego na ispravan način. Onako kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kako ga je on shvatio, samo na takav način. Ali čovjek koji bez imana, bez ispravne akide pristupi Kur'anu, on će Kur'an tumačiti i tefsiriti kako mu odgovara. Tu je razlika između ashaba i onih koji su stupili od tog menheđa, od novotara. Ovi su se poučili imanu, pa onda Kur'anu. Pa su izgradili tu tvrđavu na zdravim temeljima. Dok su novotari gradili tvrđavu bez temelja. Jedne prilike Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu je spomenuo hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme kaže kada od vas neko ustane iz sna, neka tri puta iz posude pospe na svoje ruke i neka ih opere prije nego što stavi znači ruke u posudu da se abdesti. Jer niko od vas ne zna gdje je njegova ruka prenoćila. Kada je to čuo jedan od onih koji koristi svoj razum, kada god čuje hadis, on taj hadis stavi na vagu svoga razuma. Pa ako prođe, prođe. Ako ne prođe, neće ga ni prihvatiti. Kaže, gdje bi to moja ruka mogla prenoćiti? Kod mene. Vezana za moje ramena. Ne može daleko od mene. Kod mene prenoćila. Gdje može prenoćiti? Kaže, imam Nevovi u svome dijelu Bustanu la Aritin. Nakon što se ovaj ismijavao na ovakav način, ustao je izjutra, a njegova ruka srasla sa njegovom stražnicom. Ne može je više odvojiti. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao, ne zna čovjek gdje boravi njegova ruka, može biti znači na nekom mjestu koje je nečisto. I on to nije povjerovao i smijavao se s otim, pa je, kaže, njegova ruka srasla sa njegovim zadnjim dijelom tijela i više nije mogao nikada odvojiti. I ova je priča vjerodostojna. Zato, braćo, kada dođe nešto od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne treba čovjek da koristi svoj razum i da kaže je li moguće, je li logično, zar je pojmljivo i slično tim izrazima. Treba da to prihvati. Ako se potvrdi vjerodostojnost toga. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu koga bilježi ima Muslim u svome sahihu od Džabira: "Ghatul ina wa awqu siqa فَإِنَّ فِي السَّنَةِ لَيْلَةً يَنْزِلُ فِيهَا وَبَا لَا يَمُرُّ بِإِنَاءٍ لَيْسَ عَلَيْهِ غِطَا اَوْ سِقَاءٍ لَيْسَ عَلَيْهِ وُكَا إِلَّا نَزَلَ فِيهِ مِنْ ذَلِكَ الْوَبَا. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: pokrijte svoje posude i zatvorite one posude iz kojih pijete vodu. Uistinu u godini ima jedna noć. U godini ima jedna noć kada se sa neba spušta weba. To su bolesti, epidemije. I kaže, ta epidemija i ta bolest neće proći ni pored jedne posude koja je otkrivena, a da neće biti spuštena u tu posudu. Ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji najbolje poznaje ono što se dešava i što dolazi sa nebesa. Možda čovjek kada razmisli, još ako malo ili malo više bude zaražen sa nekim naučnim pretpostavkama koje ponekad poriču ono što je kazano u hadisima, onda će poreći ovakve hadise. I time će dovesti u pitanje svoj iman. Obaveza je čovjeku da povjeruje ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i da tu ne koristi svoj razum. Jer nema mogućnosti da ovo potvrdi. Nema mogućnosti da ovo potvrdi
znači svojim razumom, niti naučnim otkrićima, nego treba samo da povjeruje ono, ono što je rečeno. Kada na primjer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: obrijte glavu svome novorođenčetu. Šta znači to? Je li uzvišeni Allah tebareke ve teala zadužio čovjeka da ispitiva mudrost i hoće li čovjek ikada otkriti pravu mudrost zbog čega treba da obrije glavu svoga djeteta? Doći će na kraju da kaže zbog čega da to čini, kakva je korist u tome i tako dalje. Otkud ti znaš? Možda uzvišeni Allah tebareke ve teala na takav način će otvoriti mozak i razum tvome djetetu da bude razumniji. Može mu dati hajrate i dobra. Zbog sljeđenja sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije na tebi da ispitivaš zbog čega je Allahov poslanik alejhi ve sellem kazao neki hadis ili zbog čega je došao sa nekim propisom. Jer to nije došao od sebe, nego je došao znači time od uzvišenog Allaha tebareke ve teala. U svakom slučaju, kada je Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu spomenuo ovaj hadis, kazao je Kajs el-Ešđa'i: dobro, a šta kaže ako se ja abdestim iz bunara? Kako ću tada posuti iz bunara na svoje ruke? Pa mu kaže Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu: e'udu billahi min šarrik. Kaže, Allahu se, kaže, utječem od tebe i od tvoga zla, od tvoga šara koje ti nosiš. Šta ako se abdestim iz bunara? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada se neko abdesti iz posude neka tako učini. Nije spomenuo bunar. To je jedna stvar. Druga stvar, posuda je mala i u posudi ima malo vode, pa se voda može onečistiti. Ali bunar je veliki i da u njega slučajno i padne nešto sa čovjekove ruke odnečisti, ne može to onečistiti. Pa nema potrebe znači da se to čini. Zato, draga moja braćo, obaveza je čovjeku da prihvati sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kao i kuranska značenja i ajete, onako kako su došli, kako su i razumile naše prve generacije. Da ne dodaje tome, niti da oduzima od toga. Jer kada čovjek daje mogućnost da se uzima nešto od dina i od vjere, ili da se dodaje, i u jednom i u drugom slučaju se čini ono što uzvišeni Allah te barake od tada nije htio. Naprimjer, mi danas kažemo čovjeku, nevjerniku koji hoće ući u islam. Kaže, ja bi ušao u islam, ali mi se ne sviđa to u islamu. Kažu, nema veze, uđi u islam, ne morate to sviđati, to i ne praktikuj. Islam je din i vjera koja je objavljena od Allaha Đelešanu, vrijedi do sudnjega dana. Najpotpunija vjera. Ko hoće ući u vjeru, on će se spasti. Ko neće, on će i propasti. Biće gorivo džehennemsko. Pa kaže, bitno je da uđe. Nije bitno da uđe. Ako ćeš ući u islam, uđi u islam i prihvati ga svega. Ako nećeš, ništa. Jedan više za džehennem. A džehennema ima dovoljno. I širok je za sve. Ili prihvati vjeru kako treba, ili je nemoj prihvatati nikako. Ne može se u islam ulaziti polovično. Prenosi se da je Abdahak ibn Mujahim, koji je živio u drugom hidžreskom stoljeću, imao jednog komšiju kršćanina. Pa mu je rekao ovaj komšija, kaže, nisam, kaže, vidio ljepše vjere od islama. Taj kršćanin. Nema, kaže, ljepše vjere od islama. I nema, kaže, ljepših propisa od islama. Osim, kaže, jednoga. Koji je to, kaže, propis? Kaže, alkohol. Kaže, ja ne bi nikada mogao pojmiti sebi da ostavim alkohol. Pa šta mu je kazao Abdahak? Kaže, u redu. Uđi ti, kaže, u islam. Uđi ti u islam i kaže, pi dalje. Pa je ušao u islam. Izgovorio dva šehadeta i ušao u islam. Kada je izgovorio dva šehadeta i ušao u islam, kazao mu je ovaj Abdahak: izar tedete katelnaki. O iza šaribte hadednaki. Kaže, sad si ušao u islam. Kod nas u islamu ima propis ko se odvoji od islama, uđe u islam, pa neće više da bude musliman, odmete se, ubija se. Men beddele dinehu, faktuluhu. Hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koga bliže Buhari i Muslim. Ko promijeni svoju vjeru, ubijte ga. Kaže, ti ako promijeniš vjeru, kaže, ubit ćemo te. A drugi propis je, ako piješ vino, bičevat ćemo te. Bujru. Znači, ušao si u islam, imaš dva izbora. Ili da budeš ubijen, ili da te bičujemo, a najbolji ti je onaj treći, da više ne piješ. Jer se vjera, braćo, može prihvatiti samo cjelokupna. Ne može se prihvatiti din vjere, dio vjere, a drugi dio odbaciti. Hoćete li to vjerovati u jedan dio knjige, a odbaciva drugi? Ne. Znači, mora se vjerovati u islam, znači, i u vjeru, kao cjelokupan, znači, sistem. U svakom slučaju, draga moja braćo, islamski učenjaci su puno trpili zbog onih koji su nakaradno tumačili din i vjeru. Puno su trpili
I zbog toga su bivali znači uznemiravani. Najviše koji je bio uznemiren na ome putu bio je imam Ahmed ibn Hanbel, koji je trpio mnoge ezijete zbog onih koji su nakaradno tumačili vjeru. A naročito kada je bio fitnet stvaranja Kur'ana. No međutim, pored toga, braćo, mi znamo svi za imama Ahmeda. I svi smo čuli da je imam Ahmed imam ehlu sunneta ul džemata. I da je na njegovim rukama sačuvan Kur'an. I da svako njemu kaže rahimehullahu ta'ala. A oni koji su ga uznemiravali, možda se negdje njihova imena spominju po deponijama, istorije i tako dalje, nikada se nisu spominjali po dobru i po hajru. A imam Ahmed je znači ostao uvijek imam ehlu sunneta ul džemata. Naprimjer, imam Malik. Da li je neko od vas čuo za Ebu Džafara Mensura, koji je naredio da se bičuje imam Malik? Možda niko za njega nikada nije čuo. Niti je on poznat. Ali je imam Malik ostao poznat. Imam Malik je ostao poznat. Orefana leke zikrek. I mi smo uzdignuli tebi svoj spomen o Allahov poslanić. O Allahov poslanić. Ovaj ajet odnosi se na koga? Na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A učeni su nasljednici šta? Poslanika. Pa se znači taj ajet odnosi na učene. Uzvišeni Allah, tebarak je od tada je digao, znači njima spomen. Kako kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tako mi poslanici bivamo ispitivani i povećavaju se nama naša iskušenja i na kraju biva el-aqibetu lena. Na kraju, znači taj završetak pripada opet nama, mi ćemo biti pobjednici. Zato je neprilike kada je rečeno Ajši radijallahu ta'ala anha, kaže ima ljudi koji psuju Ebu Bekra i Omara. Ima ljudi koji psuju Ebu Bekra i Omara. Pa je kazala radijallahu ta'ala anha, kaže Allah tebarak je o ta'ala je kaže prekinuo njihov život. Ali nije htio da prekine njihovu nagradu. Nije htio da prekine njihovu nagradu. Pa i dalje im stižu znači ta dobra djela. Također, od učenjaka koji su bili uznemiravani, od onih koji su nakaradno tumačili Kur'an i Sunnet, jeste braćo i šejhul Islam Ibn Tejmije. To je učenjak koji se ne može zaobići kada se govori o ovoj temi. Ne može se zaobići da se ne kaže nešto o šejhul Islamu Ibn Tejmiji i onome što on, znači, proživljavao i doživljavao sa novotarima. Mnogi su osudili i pogrdno govorili o šejhul Islamu Ibn Tejmiji. Tako da je Alauddin ibn Muhammed el-Buhari, zagriženi pristrasnik jednog od mezheba, koji je umrao 866. hidžreske godine, kazao da ko kaže za šehol Islama ibn Tejmiju, da je šehol Islam, da je kafir. Znači, ko kaže za ibn Tejmiju, da je šehol Islam, da je kafir, da je nevjernik. Pa je došao Šems ibn Nasiruddin Dimeški, koji umro 842. hidžreske godine i odgovorio ome učenjaku Alauddinu ibn Muhammedu al-Buhariju. Ovo nije Buharija onaj koji ima sahih. Ovaj je živio prije njega za 6 stoljeća. Pa mu je odgovorio i napisao knjigu koju je nazvao ovako: Ar-Radd al-Wafir 'ala man za'ama an man sama ibn Taymiyyah shaykh al-Islam kafir. Tako je nazvao ovo djelo. Kao jasan i dovoljan odgovor onome ko umisli sebi da je onaj ko nazove Ibn Tejmiju šehhul Islam kafir. Pa mu je odgovorio znači u toj knjizi. I naveo je u njoj braćo 85 najvećih islamskih učenjaka i najpoznatijih hafiza koji su šehhul Islama Ibn Tejmiju nazvali šehhul Islam. 85 najvećih imama. Potom je ovaj Šems ibn Nasiruddin Dimaški dao svoju knjigu da je pročita skupina uleme u Egiptu. Više od 10 alima je odobrilo tu knjigu i pohvalilo je, između ostali Ibn Hajar al-Askalani, Imam al-Bulqini i mnogi drugi. Neki su, kad je u to vrijeme, kada su čuli za ovaj izraz, kazali da onaj ko tako govori, da ga treba bičevati. Da ga treba bičevati. A neki su kazali, ko kaže za šehhul Islama Ibn Tejmiju da je kafir, da je on nevjernik. Zbog čega? Zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže svome bratu nevjerniče, jedan od njih dvojice nevjernik. A kaže, šehhul Islam Ibn Tejmije, kaže sigurno nije nevjernik.
Imamet, braćo šejhul Islama Ibn Tejmije, je počeo 698. hidžreske godine. Šejhul Islam Ibn Tejmije je rođen 661. Njegov imamet i njegova iskušenja su počela 698. hidžreske godine kada je napisao knjigu El Fetava El Hamawi El Kubra, u kojoj je pojasnio menheđ i put selefa koji je vezan za sifate Allahove dželešanuhu, za svojstva Allahova. E tada je, znači, šejhul Islam Ibn Tejmije napadnut i tada su se okomili na šejhul Islama. A ovu je, braćo, knjigu šejhul Islam napisao iz svoga pamćenja, iz hipsa. Nije se nigdje vratio ni na jedno jedino djelo. Kao što je njegov učenik, šejhul Islam Ibn Kajim, napisao svoje djelo Zadul Ma'ad, na putu do Mekke. Pošao je na hađ i napisao je knjigu koja je danas štampana u 5 ili 6 tomova, znači napisao je to sve na putu. Rekao je za imama Ibn Tejmiju, njegov učenik je Zahebi, svaki hadis koji ne zna šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže, to nije hadis. To se ne smatra više hadisom, ako ga ne zna šejhul Islam Ibn Tejmije. I tako je šejhul Islam bio imam u svim oblastima. U tefsiru je bio imam da nije nikad u istoriji Islama poznat mu fesir kao što je šejhul Islam Ibn Tejmije. Pričao bi i tefsirio i govorio ono što niko prije njega nije kazao i što niko nije prije njega razumio iz ajeta. Navodi se čak da je jedne prilike tumačio jedan ajet iz sure Muhammed 4 godine. 4 godine je tumačio jedan ajet svakog petka posle sabah namaza do džume. Tumačio je jedan ajet 4 godine iz sure Muhammed. Od 698. do 728. kada je umro šejhul Islam Ibn Tejmije, u ovih 30 godina proveo je 17 godina u zatvoru, a 13 je proveo na slobodi. Kada bi došlo, braćo, vrijeme da šejhul Islam Ibn Tejmije iziđe iz zatvora, odnosno kada bi došlo vrijeme ljudima koji su boravili sa šejhul Islamom da iziđu iz zatvora, ne bi htjeli izlaziti iz zatvora, nego su i dalje ostajali da budu u halkama i da se poučavaju za njim, za šejhul Islamom Ibn Tejmije. Ne bi, znači, izlazili iz zatvora. Jedne prilike došao je čovjek i upitao šejhul Islama Ibn Tejmiju, kaže, šta misliš o čovjeku koji psuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Šta misliš o čovjeku koji psuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Pa je napisao iz svoga hifsa, iz pamćenja, knjigu koju sam donio da vam pokažem, koja se zove Esarimul Meslul ala Šatimir Rasul. Ovu je knjigu napisao iz svoga pamćenja kao odgovor na jedno pitanje koje je danas štampana na nekih 500 stranica. I kada čitate ovu knjigu i kada pogledate kako se šejhul Islam Ibn Tejmije prisjeća mišljenja islamskih učenjaka, možemo shvatiti da se prisjeća hadisa i ajeta. No međutim, kako se prisjeća mišljenja islamskih učenjaka i odakle uzima njihova mišljenja, onda zaista vidimo da je taj čovjek bio more, neiscrpno more. I tako je na brojna pitanja znao je odgovoriti da on napiše ovako, odmah jednu knjigu napiše kao odgovor na to pitanje. Shvatit ćemo najlakše, braćo, kako su ljudi voljeli u vrijeme, znači šejhul Islama Ibn Tejmije, kako su ga voljeli, shvatit ćemo po dženazi. Jer je imam Ahmed govorio, između nas i novotara su dženaze. Između nas i novotara su dženaze. Pa kada vidite čovjeka da se držao Kur'ana i Sunneta i da mu dosta ljudi dođe na dženazu, to je svakako svjedok za njegov, znači, hajr. Kaže se da se nikad u istoriji nije zapamtila dženaza nakon imama Ahmeda kao što je bila dženaza šejhul Islama Ibn Tejmije. Kaže se da je bilo prisutno oko 500.000 ljudi, pola miliona ljudi da je bilo prisutno na njegovoj dženazi i 15.000 žena. I kaže se da mu se klanjao namaz, znači onaj salatul gaib, oko koga postoje razilaženje među islamskim učenjacima, više od 150 puta. Više od 150 puta su mu ljudi klanjali, ljudi su mu klanjali taj namaz. I to je, braćo, pravi dokaz ljubavi prema šejhul Islamu Ibn Tejmiji. Da ga ljudi vole i nakon njegove smrti. Pogledajte Omara radijallahu ta'ala anhu, kada je bio na samrtnoj posteli, poslao je Ibnu Omara, svoga sina, da pita Ajše da li dozvoljava da ga ukopaju pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra. Pa je kazala, tako mi Allaha, kaže, ja sam to mjesto čuvala za sebe. Ja sam to mjesto čuvala za sebe, to je moj otac i moj muž, Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Ja sam bila najpriča da budem tu. Ali kaže, daću to mjesto Omer. Daću to mjesto Omer. Kada se je vratio,
Ibn Omer, svome babi Omer, je kazao da je Ajša radijallahu ta'ala anha dozvolila da se ukopa kod svoja dva sahiba. Kazao je, kada ja umrem, idi ponovo, kaže, i pitaj je. Ponovo je pitaj. Pitao si je za moga života. Ja sam još uvijek emirul mu'minin. Možda je ona zbog toga kazala, može. A kada umrem, možda više neće biti toga mišljenja. Kaže, ponovo je pitao još jedan put. Pa je pitao još jedan put, pa je dozvolio. Jer čovjek možda ponekad voli nekoga dok je živ zbog toga što ga se boji ili ima neku odliku ili korist od njega. Tako. Kada umre, više ga ne zanima. Međutim, ovdje vidimo ko šeho l'Islama ibn Tejmije i nakon njegove smrti koliko ljudi dolazi na njegovu dženazu. Rahimehullahu ta'ala. Umro je, braćo, učeći Kur'an. Kada je došao do ajeta u kome uzvišeni Allah tebareke tala kaže: "Innal muttaqine fi jannati wa nahar, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir", i tada ispustio svoju dušu. Uistinu su bogobojazni u dženetskim vrtovima ispod kojih rijeke teku. Na mjestu istine kod svemogućeg gospodara. I tada je u tom momentu, znači, umro. Ibn Tejmije, draga moja braćo, imao velike okršaje sa novotarima. Puno rasprave sa njima vodio i bio je od onih koji su stajali uvijek kao bedem, kao brana, da štite ispravno tumačenje Kur'ana i Sunneta. Poznat je slučaj kada je šeho l'Islam Ibn Tejmije vidio sufije koje su se mazale sa uljem od žaba i još nekim dodatnim stvarima i nakon toga ulazili u vatru. Uđu u vatru i prođu kroz vatru, iziđu, ništa im se ne desi. Pa je došao šeho l'Islam jedne prilike kod toga čovjeka, što je tako učinio, i vuče ga za ruku i kaže: "Idemo skupa sada ja i ti", kaže, "da se okupamo. Ja i se ti skupa okupamo", i kaže, "zajedno ćemo onda ući u vatru ja i ti." Ljudi sada svi gledaju šta se dešava. Ovaj čovjek koji je prolazio kroz vatru, taj novotar, sam se trese od straha, ne smije. Kaže, idemo, kaže, skupa. Okupat ćemo se i skupa ćemo ući u vatru. Pa da vidimo šta će se desiti. Jer kaže, ja znam vaše novotarije. Znam, kaže, šeho l'Islam ibn Tejmije, tako mi Allaha, ja znam svaku novotariju, odakle je potekla i ko je prvi ko je uradio tu novotariju. Pa kad su mu kazali nakon toga, kako si ga smio pozivati? Kako si ga smio pozivati i da ideš i ti da uđeš u vatru, a znaš da je zabranjeno čovjeku da uđe u vatru? Ne smiješ ti sam sebe ubijeti. Kaže, tako mi Allaha, kaže, neka ide. Neka ide, kaže, sa mnom i ući ćemo kada je skupa u vatru. I kaže, ko izgori, kaže, alejhi lanetullah. Neka je, kaže, na njega Allahov proklestvo. A kaže, ja sam bio ubijeđen, kaže, da sam ušao u tu vatru, da bi ta vatra bila meni kao vatra Ibrahimu alejsala. E to je, braćo, sidk i oslanjanje na Allaha tebareke ve teala. Gdje? U branjenju vjere. Da se čovjek osloni, znači, na uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Vi znate priču Ibnu Džurejđa. Čuli ste za priču Ibnu Džurejđa, onoga poznatoga abida, koji je imao majku, staricu, pa se odvojio, napravio sebi jedan mesčid mali i konopcem se penjao u mesčid. I kada bi se gore popeo, onda bi digao taj konopac da niko ne može dolaziti do njega. I tu bi non stop Allaha dželešanu obožavao. Pa jednoga dana dok je tako bio u namazu, došla njegova majka i pozvala ga. O Džurejđ, a on u namazu kaže: "Gospodaru moj, moj namaz, moja majka, šta da radim?" Pa je nastavio dalje da klanja. Pa je drugi dan došla majka, pa je treći dan došla majka. On uvijek u namazu, nije sad odzvao svoje majke. Pa je kazala njegova majka, dovila protiv njega, da Bog da, kaže, ne umro prije nego što vidiš lica i što se ne iskušaju pokvarene žene. Pa je jednoga dana dok je tako bio u svome ibadetu, došla je jedna pokvarenica i kazala da se nudi njemu, Ibn Džurejđu. No, međutim, on se nije osvrtao na te riječi, nego je dalje nastavio, znači, u ibadetu. Pa je ona otišla kod jednog čobana, počinila sa njim nemoral i ostala trudna od njega. Pa kad su je pitali čije je dijete, kaže, od Ibn Džurejđa. Dijete od Ibn Džurejđa. Kada je rodila dijete, kaže, to je Ibn Džurejđovo dijete. U jednoj predaji se kaže da je ta nemoralnica bila kćerka vladara toga sela. Pa su došli njemu, izvukli ga iz njegovog, znači, tog mesčida, srušili ga, mesčid, njega udarali,
a on nije znao o čemu se radi. Nije znao o čemu se radi. Pa su ga doveli. Do te žene i do tog djeteta. Kazao je, kaže, pustite me da klanjam dva rekjata. Pa je klanjao Allahu dželešanu dva rekjata i onda ustao i došao do tog novorođenčeta i ovako ga prstom ga jednim malo ubo sa strane i kazao, reci, kaže, ko je tvoj otac? Reci, ko ti je babo? Kaže, moj babo je, kaže, onaj pastir. Pa su svi počeli da ga ljube, da ga grle, pa su mu ponovo, kaže, napravit ćemo ti, kaže, taj tvoj, kaže, mesčit, ponovo ćemo ti ga vratiti od zlata i srebra. Kaže, ne, ne, kaže, napraviti njegov od zlata kakav je bio. Pa su mu ga ponovo napravili onakav kakav je i bio. No, međutim, pogledajte, oslonca na Allaha te barake o ta'ala, kada se čovjek osloni, je li adet, je li običaj djete da pričaju koji imaju 2, 3, 4, 5 dana? Nije. No, međutim, pogledajte kako uzvišeni Allah te barake o ta'ala pomaže, znači, svoje iskrene robove, kao što je pomogao šejhul Islama Ibn Tejmiju, rahimahullahu ta'ala. Također priča one trojice kada su bila u onoj peći, pa kada je ona velika stijena pala na onaj izlaz. Isto tako, to je bio njegov sidk i njihova, znači, iskrenost sa Allahom, te barake o teala. Kazali smo, draga moja braća, da je šehovi sami Ibn Tejmije raspravljao sa novotarima. Raznih vrsta i raznih boja. No, međutim, nije nikada zabilježeno od šehovi sama Ibn Tejmije da je bio grub prema nekome od njih. Uvijek je raspravljao što kaže Allah, kaže poslanik. Kaže Allah, kaže poslanik. Znači, na takav je način branio vjeru. Čak kada je raspravljao sa židovima i kršćanima. Židovsku i kršćansku vjeru je bolje poznavao od njihovih monaha i njihovih svećenika. Kao Ibn Kesir, u svome tefsiru kaže, jedne prilike ja sam, kaže, raspravljao sa jednim monahom, pa sam vidio da nešto zna o svojoj vjeri. Nešto malo zna o svojoj vjeri. Subhanallah, kaže, nešto malo zna o svojoj vjeri. Znači, Ibn Kesir, on je more u poznavanju njihove vjere. Kao ona priča Ibn Kesira, kad je jedne prilike, kaže, u moje vrijeme, kaže, bio je dječak, mali jedan dječak koji je naučio Buhariju na pamet. Buharin Sahih naučio na pamet. Kaže, pa sam ga pozvao u jedne prilike, kaže, dođi, kaže. Pa sam ga, kaže, počeo ispitivati iz Buharije. Pa sam ga našao, kaže, da griješi. Prvo, Ibn Kesir, znači, poznaje Buhariju, to bez sumnje. Druga stvar, Ibn Kesir smatra to njemu za zlo, što griješi. Pa šta ako griješi? Naučio Buhariju na pamet dijete, normalno da će griješiti. Ali mu znači uzima to za zlo. Što znači da su u njihovo vrijeme, da su djeca učila i da je to bilo znači zlo kada dijete griješi. Vidimo znači koliko su oni poznavali mezhebe i ubjeđenja novotara da bi se mogli boriti protiv njih. Tako je šehol Islam Ibn Tejmije mogao da stane svim filozofima na put jer je poznavao filozofiju. Jer je prije toga izučio filozofiju onda stao pa im odgovarao znači na njihove zablude. Braćo, istorija sira šehol Islama Ibn Tejmije velika. Je duga. I zaista, kada čovjek pogleda realno u istoriju ovoga čovjeka, vidjet će da je bio jedan od onih za koje je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, zaista Allah dželešanu šalje svaki 100 godina čovjeka koji će obnoviti ljudima njihovu vjeru. Koji će ih osvježiti malo. Koji će im znači ukazati na pravi put. Pa uzvišeni Allah te barek dala ako nam dadne mogućnosti, možda ćemo još nešto kratko kazati, da se upoznamo možda podrobnije sa sirom i sa istorijom šehol Islama Ibn Tejmije, jer mi kada govorimo, braćo, o islamskim učenjacima, mi govorimo o dinu i vjeri. Mi govorimo o dinu i vjeri, jer svaki od njih predstavlja jedan mezheb, jedan menheđ, jedan način predstavljanja i branjenja vjeri. Pa bi s njime bili okončali, znači, ova naša predavanja o kojima smo govorili, znači, o novotarijama i o opasnostima novotarija. Molim uzvišenog Allaha te barake od tada da nas pouči našoj vjeri, popravi naša djela, popravi stanje nas i naših porodica, da pomogne muslimanima na cijeloj zemaljskoj kugli, da pomogne borca na njegovom putu i da nam najbolje učini naša zadnja djela. Salli Allahum ala nebina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Oh, yeah.
islamska internet stranica Minber. وحماك أبغي يا إلهي راجيا منك. قل هذه سبيلي أدعو ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Islamska internet stranica Minber.